عن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. حديث حسن صحيح رويناه في كتاب الحجة بإسناد صحيح. Od Ebu Muhammeda Abdullaha ibn Amra ibn el-Asa radijallahu anhu prenosi se da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: niko od vas neće biti pravi vjernik dok njegove strasti ne budu slijedile ono sa čim sam došao. Hadis je hasenun sahihun, a preuzet je iz Kitab el-Hudža od Ebul Kasima Ismaila ibn Muhammeda el-Esfahanija, koji je umro 535. hidžretske godine sa ispravnim lancem.